U pogonu za laboraciju mina u Krušiku došlo je do incidenta u kom su lakše povređene tri osobe. Zbog posledica eksplozije u Valjevskoj bolnici pregledano je 10 osoba. Do nezgode je, kako je saopšteno, došlo tokom rada sa kapislom. Eksplozija u fabrici Krušik dogodila se u pogonu za sklapanje mina, a povređeno je troje radnika koji su radili na kapislama. Radi se o tri radnika koji su zadobili lakše telesne povrede i to su potvrdili iz ovog preduzeća kao i iz Valjevske bolnice. Što se tiče povreda, uglavnom su se pacijenti žalili na povrede u vidu oštećenja sluha. Kod jednog pacijenta se radi o napuknuću bubne opne. Kod troje pacijenata su konstatovane i površinske povrede na koži, gornjih ekstremiteta i lica. Svi pacijenti su zbrinuti i poslati kući na dalje lečenje.